Prijedor je na mapi mineralnih resursa i sirovina i zahvaljujući tome svi zainteresovani mogu se upoznati sa rudnim bogatstvom ovoga grada. To je od velikog značaja jer je vidljivost na internet platformama ogromna prednost, poručeno je sa Rudarskog fakulteta. Radi se o tome da formiranju ove baze mineralnih resursa i sirovina na području grada Prijedora dajemo osnovnu nivo informacija za sve zainteresovane koji bi želi da se bave eksploatacijom mineralnih sirovina u tom nivou i tom obimu da mogu sa bilo koje daljine u svijetu da pogledaju, pošto ćete vidjeti danas jednu interesantnu ideju koju smo predložili gradu, nadam se uspješnu i nadam se djelotvornu, u kojoj ćemo putem jedne interaktivne baze podataka imati jedan link, jednu platformu na kojoj će svi zainteresovani moći pregledati, da tako kažemo, neke interesantne lokacije u smislu korištenja i upotrebe mineralnih sirovina. Da je riječ o veoma značajnom projektu smatraju i u resornom ministarstvu, ali i u gradskoj upravi. Primjer Prijedora treba da slijede i drugi gradovi. Drago mi je da je upravo grad Prijedor prvi koji je započeo jedan ovakav sličan projekat. Nadam se da će širom Republike Srpske, odnosno sve oblasti naše Republike Srpske, da slijede ovaj princip i da ćemo imati kroz čitavu Republiku Srpsku, kroz nekih devet regija prikazano sve projekte, odnosno sve moguće investicije u budućnosti. Evo da ja izrazim posebnu sreću i zadovoljstvo što sam danas ovdje na Rudarskom fakultetu i da se zahvalim rukovodstvu fakulteta što smo uspješno priveli kraju naš dogovor iz ove godine kada smo i potpisali memorandum o saradnji kojim smo mi kao grad preuzeli obavezu sufinansiranja smještaja studenata u Prijedorskom hotelu, a fakultet je preuzeo na sebe obavezu da uradi mapu mineralnih sirovina. To je jedna informacija koja će biti važna za sve potencijalne investitore. Pomenuti projekat rezultat je dobre saradnje grada Prijedora i Rudarskog fakulteta.